Akcija besplatnih preventivnih pregleda stanovnika nastavljena je juče u više od 170 zdravstvenih ustanova širom Srbije. U Domu zdravlja u Šidu ovu mogućnost iskoristila su 154 lica, a pored pregleda obavljena je i vakcinacija protiv sezonskog gripa kod stanovnika koji su ispunjavali zdravstvene uslove. Na preventivne preglede se javilo 154 pacijenta, odnosno korisnika. Rađeni su pregledi interniste, tumor markeri i vakcinacija protiv sezonskog gripa. Vakcinisano je 90 pacijenata protiv sezonskog gripa i u toku ove i sljedećih nedelja nastavljamo vakcinaciju ne samo protiv sezonskog gripa, nego i protiv pneumokoka, koji je najčešći bakterijski uzročnik upale pluća kod odraslih, tako da preporučujemo da pacijenti prime jednu i drugu vakcinu. Inače, kako su protekli preventivni pregledi, da li ste zadovoljni odzivom? Da, veliki broj pacijenata se javio, zadovoljni smo odzivom i nadamo se da će se taj trend nastaviti. Prema kalendaru javnog zdravlja, 10. oktobra biće obeležen Svjetski dan mentalnog zdravlja. Tim povodom iz Doma zdravlja Šid pozivaju stanovnike da, ukoliko imaju određene tegobe, posete svog izabranog lekara. 10. oktobra obeležavamo Međunarodni dan mentalnog zdravlja, tako da pozivamo pacijente da dođu na razgovor sa izabranim lekarom ukoliko osete neke tegobe u vidu napetosti, nervoze, problema sa spavanjem, problema sa apetitom itd. To mogu da budu simptomi nekih mentalnih poremećaja. O narednim planiranim preventivnim pregledima Dom zdravlja Šid će stanovništvo obavestiti blagovremeno.